Ne zaboravljajući da je svog sina Meldina izgubio kada je on imao samo 21 godinu, njegov otac Nusret kaže da je ovo spomen obilježje trajni trag njegovog doprinosa u odbrani naše zemlje. Drago mi je ovo što je napravljeno i to je jedna velika simbol ovi Meldina rahmetli. Vidi se koliko je borio se, koliko je borac bio. Zlatni Ljiljan Meldin Hajdarević je svoj nesebičan doprinos dao i u odbrani rodnog mjesta Gornje Tuzle i sa svojim saborcima spriječio agresora da pokori Tuzlu. Meldin je bio jedan izuzetno hrabar i momak koji je prije no što je rat krenuo na području Gornje Tuzle već uzeo učešće u odbrani države Bosne i Hercegovine na prostorima Slavonskog Broda, odnosno Bosanskog Broda, Odžaka, Orašja i tako dalje. Meldin se dobrovoljno prijavio u armiju u Bosni i Hercegovini u jeku najveće bitke za slobodan koridor prema Tuzli, jedini kojim je naša regija mogla dobiti hranu, pomoć i lijekove. Nadljudskim naporima, zaista hrabrošću naših bosanskih vitezova, pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine, odbranjena je država, odbranjen je ovaj koridor. I dakle, upravo zbog toga je naša trajna zadaća da se svakodnevno sjećamo svih naših bosanskih šehida i poginulih boraca, da također se sjećamo i svih onih ratnih vojnih invalida koji su dali dijelove tijela i naravno bosanske mladosti, bosanskih mladića koji su dakle branili Bosnu i Hercegovinu. Istaknuto je kako Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona i danas brine o porodicama onih koji su položili živote braneći Bosnu i Hercegovinu kroz stipendiranje školovanja njihove djece te lakšeg zapošljavanja članova njihovih porodica.